Ceremoniju je predvodio zrenjaninski biskup Monsignor Ladislav Nemet uz asistenciju penzionisanog subotičkog biskupa Monsignora dr. Janoša Penzeša i biskupa grkokatoličke eparhije Svetog Nikole u Ruskom Krsturu dr. Đure Đuđara. Novi biskup je kao simbol primio sveti pomaz, knjigu evanđelja, biskupski prsten, mitru i štap i zauzeo biskupsku katedru. Köszönöm Ferenc pápának azt a bizalmát, amivel a szabadkai egyházmegye élére helyezett, hogy azt szeretetben irányítsam. Nadalje zahvaljujem na nazočnosti i pozdravljam. Továbbá szeretettel köszöntöm preuzvišenog gospodina Stanislava Hočevara, nadbiskupa Beogradskog i metropolitu.